glas završila Demokratska partija socijalista taj projekat za prečišćavanje otpadnih voda sa kanalizacionom mrežom koji on pominje koji je u iznosu od 13 miliona eura da vam kažem taj projekat je započe 2010. godine sredstva su na 2011. godine učešće evropskih fondova je 75% 15% je učešće učešće države i svi ovi projekti što se, volka, što, tiče, što, se tiče, što se tiče što se tiče što se tiče onaj i univerzitetskog centra i sportske hale i sve što projekte koji je započelo okay, prethodna vlast. Idemo...